U nastavku ćemo govoriti o suzbijanju trafikinga i seksualne eksploatacije žena, djevojaka i djevojčica. Najprije gledamo spot. Organizovani kriminal naročito uspijeva u kriznim vremenima. Sa ekonomskom krizom koja prati pandemiju COVID-19, istraživanja pokazuju da su žene te koje prve ostaju bez posla. Posebno su ugrožene samohrane majke, djevojke i mlade žene iz romske egipćanske populacije i žene sa ruralnih područja. Upravo one postaju lak plijen krijumčarima, ljudima koji nude lagodan život i dobru zaradu. U Crnoj Gori djevojčice i žene čine najveći broj žrtava trgovine ljudima kroz različite oblike eksploatacije. Seksualno iskorišćavanje, ugovorene dječje brakove, Prosjačenje, radnu eksploataciju, prisilnu prostituciju. Zato je važno da naučimo da prepoznamo znake trgovine ljudima kako bismo mogli da zaštitimo sebe, ali i da pomognemo drugima. Žrtve trgovine ljudima pokazuju nagle promjene oblačenja i ponašanja. Mogu odjednom posjedovati nešto što ranije nisu mogli da priušte. mogu imati neobično radno vrijeme, mogu imati netretirane zdravstvene probleme poput posjekotina, modrica, opekotina, kao i razne probleme psihičke prirode. Osoba postaje vidno depresivna, anksiozna, pokazuje jasne znake promjene ličnosti, ima samoubilačke tendencije. Mogu često izostajati iz škole, često putuju. mogu imati nove prijatelje ili poznanike koji su primjetno stariji od njih. Da zatražite pomoć ili prijavite moguću trgovinu ljudima, molim vas pozovite specijalizovanu SOS liniju za žrtve trgovine ljudima 116666. Imaj na umu, to može biti tvoja ćerka, sestra, majka, žena. Srednjoškolci kao glavni akteri u spotu koji smo vidjeli, a koji je nastao u okviru projekta Žrtva može biti i tvoja ćerka, sestra, majka, žena. Sa nama je u studiju Vasilisa Danilović, socijalna radnica u Crnogorskom ženskom lobiju. Vasilisa, dobrodošla. Dobro jutro. Vidjeli smo spot. Šta je sljedeće kada je u pitanju sama kampanja? Jeste, tako je. Spot je već urađen. Postoji još jedan dio koji se tiče kampanje i u sklopu nje su odrađeni, odnosno distribuirani flajeri na crnogorskom, albanskom i romskom jeziku. Flajeri sadrže sve bitne informacije za potencijalne žrtve i žrtve trgovine ljudima i ujedno možemo slobodno reći seksualne eksploatacije, pošto to prati jedno drugo. Znači tu se nalaze bitne informacije o samom trafikingu, kako prepoznati žrtvu, kako je pomoći i navedeni su svi bitni brojevi telefona kome žrtva da se obrati ukoliko dođe u neku situaciju koja bi vodila trgovini ljudima u seksualnoj eksploataciji. Što se tiče same komunikacije sa institucijama koje su od ključnog značaja kada je u pitanju rješavanje ovog problema, na čemu ćete raditi? Koje su to aktivnosti konkretno u komunikaciji sa njima? Da. Naravno, Crnogorski ženski lobij ima baš onako da kažem dobro korektnu saradnju sa svim institucijama. Sa skoro svim institucijama već godinama imamo potpisane memorandume o saradnji. Kada pričamo o načinu na koji ih uključujemo konkretno u ovaj projekat, jeste da su oni uključeni u sve naše okrugle stolove kao jedan od aktivnosti projekta. Okrugli sto je održan u Podgorici 9. aprila sa predstavnicima svih institucija i nevladnih organizacija koji se bave problematikom trafiking ili seksualne eksploatacije žena, djevojaka, djevojčica. Oni su bili također panelisti, učesnici okruglog stola i okrugli sto je bio jako dobro posjećen, diskusija je bila odlična. Sljedeći okrugli sto imamo sjutra baš u Bilom polju sa istom ciljnom grupom i jedan nas čeka u Ulcinju. Tako da su institucije maksimalno uključene u ovaj projekat i nadamo se najbolje mogućoj saradnji kao i do sada sa njima. Što se tiče samih podataka koji se odnose na trafiking, da li imamo dovoljno podataka? Pa u Crnoj Gori nema neka zajednička, da kažem, baza podataka, odnosno statistika što se tiče žrtava trgovine ljudima do sada. Nadamo se da će to uskoro se objediniti ti podaci da bismo ih imali onako i zvanično. Ja mogu reći vezano za podatke koji se tiču naše organizacije, vezano za prethodnu godinu, Crnogorski ženski lobij u Crnogorskom ženskom lobiju postoje 2 SOS telefona, jedan je za žrtve trgovine ljudima, jedan je
jedan SOS linija za žrtve seksualnog nasilja. Tokom prethodne godine je zabilježen znatan porast poziva za jedno 20% od kad je počela pandemija COVID-19. Najviše su to bili pozivi koji se odnose na edukativne, informativne pozive, tako da kažem. To je kao jedna vrsta edukacije telefonom gdje su se ljudi najčešće raspitivali o radu servisa, o oblicima nasilja i slično. Također je bilo mnogo poziva na oba SOS telefona, opet ponavljam zajedno, što se tiče potencijalnih žrtava trgovine ljudima, odnosno seksualne eksploatacije, seksualnog nasilja, gdje su već te žene, djevojčice koje su zvale imale neku situaciju, su se upravo u trenutku kada su zvali nalazili u nekoj situaciji nasilja, ali nisu bile spremne da je prijave, samo su htjeli da razgovaraju o tome, da se savjetuju sa nama. I što se tiče ostalih poziva, to su bili pozivi da se prijavi neka druga vrsta nasilja, sem seksualnog ili neke situacije koja vodi ka trgovini ljudima. To su uglavnom bili pozivi koji se odnose na prijavu porodičnog nasilja, diskriminaciju u školi, radnom mjestu i sl. Tako da je stvarno bilo mnogo poziva tokom prethodnog perioda, posebno od kad je počela pandemija COVID-19. Kad govorimo konkretno o temi trafikinga, ko obično prijavljuje te potencijalne slučajeve trgovine ljudima, konkretno ženama? Da. I zbog čega ljudi ne prijavljuju? Pošto vjerovatno im postoje neke situacije koje su prošle, što bi rekli, ispod radara. Jeste, upravo tako. Pa prijavljuju, da kažem, svi. Mi svo vrijeme, od kad postoje SOS telefoni, Crnogorski ženski lobby ima dugo iskustvo u radu sa žrtvama trgovine ljudima, s obzirom na to da je bilo, da se vodilo tada sklonište u okviru Crnogorskog ženskog lobija. 15 godina je rađeno, tako da je bilo mnogo situacija, mnogo slučajeva. Osim tih potencijalnih žrtava koje također zovu naravno i očevici. Ja bih ovom prilikom apelovala na sve koji primijete bilo kakav znak, bilo kod nekoga koga poznaju ili sa strane. Čuli smo u spotu ponešto, ali u suštini kako prepoznati šta može da bude znak da je neka osoba potencijalna žrtva trgovine ljudima. Da, ili da je već žrtva. Oni svi imaju onako neke slične karakteristike. Što se tiče ovako i fizičkog izgleda i psihičkog, onako kad bi počeli da razgovarate sa njima, to su ljudi koji uglavnom žive u malim prostorima sa velikom grupom ljudi. Te prostorije su ograđene nekom boljikavom žicom, imaju sigurnosne kamere. Također sa njima je nemoguće ostvariti neki poseban kontakt jer su oni uvijek u pratnji trećih lica. Nije im dopušteno da mnogo razgovaraju sa drugima. Također oni nemaju lična dokumenta, nemaju ličnu kartu, nemaju pasoš. Također fizički možete primijetiti da imaju tragove modrica, tragove, vezivanja, bilo čega sličnog. Neuhranjeni su. Također ako se uglavnom radi, na primjer, o srednjoškolcima, oni se više ne pojavljuju u školu, na časove ne dolaze, mogu posjedovati stvari koje prije nisu imali. Često putuju, pojavljuju se u pratnji nekih lica znatno starijih od njih koje do tada niko nije vidio. Tako da eto, ukratko, to su neke stvari koje možete da primijetite onako na prvu loptu, bilo da poznajete tu osobu ili ne poznajete. Jeste, koje mogu biti upozorenje da se radi o potencijalnoj žrtvi, da je neko već sa strane vrebuje ili da je osoba već upala u taj, da kažem, lanac iz koga je jako teško izaći lanac trafikinga. Ono što je primjetno da kao jedan vid eksploatacije i trafikinga javlja se uopšte, da kažemo, prodaja djevojčica unutar zajednice. To je taj fenomen ugovorenog braka. Onako ne prođe ni jedna godina da se ne desi makar jednom ili dva put da vidimo naslove u novinama prodao ćerku za 1000 eura ili tome slično. Ovo je također jedan oblik trgovine ljudima. Koliko uopšte je teško uspostaviti neku komunikaciju unutar zajednice s obzirom da nekad se to temelji upravo na običajima koji su korijenjeni upravo u zajednici. Jeste, tačno tako. U Crnoj Gori imamo veliki problem tog nazovi internog trafikinga gdje se naše mlade Romkinje prodaju od strane svojih roditelja, rođaka, kako to već kod njih ide po toj tradiciji radi neke materijalne koristi. Slučajeva naravno ima jako mnogo. Baš u okviru ovog projekta koji ste prije spomenuli
mi ćemo raditi fokus grupe upravo sa tom ciljnom grupom u Podgorici i Nikšiću. Znači radit ćemo sa mladim Romkinjama iz Nikšića i Podgorice, jer Nikšić i Podgorica jesu dva grada. Jeste najmnogoljudnija i najčešće slučajeva se baš javlja u tim gradovima, tako da ćemo pokušati da na neki način razgovorom da priđemo tim Romkinjama, da im objasnimo o čemu se radi, da im kažemo šta sve može da im se desi, od čega trebaju da se čuvaju nekako, eto da ih, da kažem, edukujemo. Jer cilj ove kampanje jeste da bude informativno, edukativna i preventivna kampanja, da što više ljudi čuje za pojam trafikinga. Da li ste možda razmotrili da uključite i roditelje Romkinja, s obzirom da nekad su oni ti koji naravno da treba raditi učestvuju u tom lancu trgovine? Jeste, tačno tako. Dobro bi bilo uključiti i njih i naravno o tome se raspravlja nego sad je pandemija i sve gledamo kako na najbolji mogući način da organizujemo sve to, a da bude najbolje za sve. Vi inače u samom pristupu sa žrtvama obavljate individualne razgovore, zatim fokus grupe i grupe samopodrške. Gdje ste primijetili možda da se najviše otvore? Pa ne mogu vam to sad tačno reći jer sve to zavisi od osobe do osobe, od slučaja do slučaja, o vrsti nasilja koja se desila i o čemu se radi, kako ta osoba živi. Neka hoće da nam se otvori, neka neće i da nam ispriča o svom problemu, jer šta smo primijetili, žene ćute o tome, a kad odluče da progovore, jako teško kreću da ispričaju mnogo više nego što treba. One za početak jako nam malo daju informacije, jer žena kad izgovori na glas šta joj se desilo, to znači da ona već prihvata to da joj se desilo, a pričajući o tome ona nanovo to proživljava. Tako da jako je teško sad reći gdje se ona najviše... Sve zavisi individualno od osobe, zavisi od grupe sa kojom radimo. Tako da najbitnije je da se one odluče da prijavljuju, to je najbitnije, da počnemo više da pričamo o tome i da više nije sramota reći da je neko bio seksualno eksploatisan, da je neko upao u taj lanac trafikinga, da je više nije sramota pričati o bilo kojoj vrsti nasilja. Jer sve lakše možemo naravno riješiti zajedno nego kad samo osoba ćuti o tome i proživljava to sama. Između ostalog, da ponovimo još jednom što se tiče samog broja na koji građani mogu kontaktirati vas? Naravno. Ja uvijek kažem, osim policije, centara za socijalni rad, kliničkog centra, urgentnog centra, ukoliko bi se desila neka situacija nasilja gdje odmah naravno treba da pođu. Mi imamo u okviru naše organizacije 2 SOS linije koje su licencirane, anonimne, 24 časa dostupne, rade naše konsultantkinje, stručna lica, aktivistkinje sa dugogodišnjim radom iskustva sa žrtvama trgovine ljudima i seksualne eksploatacije. Znači, da ponovimo, SOS linija za žrtve trgovine ljudima 11666 i SOS linija za žrtve seksualnog nasilja 020 250 750. Vasilisa, hvala što si bila gošća u jutarnjem programu Prve televizije.